Trgovinska razmjena između Rusije i Evropske unije u julu je porasla prvi put u novembru prošle godine i ponovo je premašila 6 milijardi evra, pokazuju proračuni agencije RIA Novosti na osnovu podataka Eurostata. Na mjesečnom nivou je bilateralna trgovina Rusije i Evropske unije u julu porasla za 23% na ukupno 6,03 milijarde evra. To je najveća vrednost od januara ove godine kada je promet između Rusije i Evropske unije iznosio 6,09 milijardi evra. Ruski izvoz u Evropsku uniju je mjesečno porastao za 21% na 3 milijarde evra, dok je Evropska unija povećala izvoz u Rusiju za 24,5% na 3,03 milijarde evra. Trgovinska razmjena Rusije sa Finskom je u julu porasla 3,1 put na 226 miliona evra, sa Hrvatskom 2,7 puta na 58 miliona evra i Rumunijom 2,6 puta na 41 milijon evra. Najveći trgovinski partner Rusije u Evropskoj uniji u julu bila Nemačka, a vrednost prometa je bila 836 milijona evra. Podsjetimo, Evropska unija do sada uvela 14 paketa sankcija Rusiji. Dugačak bi bio spisak svega što je Evropska unija zabranila, a s druge strane podaci pokazuju da ne može bez robe iz Rusije. Na meti su se naše ruska nafta i gas, a samo u posljednjem paketu uvedene su ograničenja izvoza robe dvostruke namjene protiv ukupne 61 kompanije iz Rusije, Kine, Arapskih Emirata i Turske. Evropska unija je zabranila svojim aviokompanijama da obnavljaju čarter i privatne letove širom sveta ukoliko su njih naručili fizička i pravna lica iz Rusije. Prenosi portal alo.rs.